U nedelju 26. juna svečano je otvoren 27. Petrovački turnir u malom fudbalu, Dani fudbala Petrovac na Mlavi 2022. Ovaj turnir je već postao brend opštine Petrovac na Mlavi zbog svoje organizovanosti, masovnosti i kvaliteta i mogu da naglasim i to da je ovo jedan od velikih turnira u našoj Srbiji gde postoji takmičenje u više kategorija, od pionira do veterana. Takođe, htio bih da poželim svim učesnicima turnira da ostvare što bolji uspjeh, svima vama koji posećujete turnir, da poželim dobar provod i da uživate u istorijama svih fudbalera koji će u narednih 20 dana da nam prikažu šta znaju i umeju. U nadi da će ovaj turnir proći u fair i korektnoj igri i u nadi da će da pobedi najbolji, proglašavam 27. turnir u malom fudbalu Dani fudbala otvoreni. Živjeli! U kategoriji seniora za titulu najboljeg takmičiće se 20 ekipa, u mlađim kategorijama Kolibri, Petlići, Pioniri i Kadeti 23 ekipe. Uspeli smo da organizujemo 27. po redu turnir. Pored svih tih nekih stvari koje smo morali da spakujemo i oko sastanaka i oko ekipa, uspeli smo da startujemo. Turnir ima 20 ekipa, 5 grupe po 4 ekipe su tu. Opet sve ono što vredi u Srbiji je tu. Imamo tih 20 ekipa, jedna od 12 ekipa je baš onako top i jako. Na turniru će učestvovati i mlađe kategorije. Znači, od Kolibra, Petlića, Pionira do Kadeta. Ove godine smo se odlučili da veterani da ne budu deo te priče. Što se tiče samog turnira, ja mislim da ovaj prvi dan je, da ovaj prvi dan turnira, tribine su prepune. Nikad ovako nije bilo prvog dana na otvaranju. Ja mislim da ljudi su željni i fudbala i zabave i provoda. Ja verujem da ćemo do 17. jula da ljudima pružimo da stvarno uživaju u vrhunskom i fudbalu i u mlađim kategorijama i u seniorima. I onako imamo jednu ekipu Pekara Milanović, to je ekipa iz Republike Srpske, Bosna i Hercegovina. Mislim da ta ekipa će onako biti jedno iznenađenje što se tiče i igara i turnira samog. Okupili smo baš onako ekipe vrhunske, reprezentacija Srbije, a u fudbalu sponsor je Evropa Komerc. Znači, prošle godine su bile kod Pekare Milanović, sada je Evropa Komerc uzela tu ekipu i oni će biti onako, imamo ekipu iz Šapca, dole iz Smederevske Palanke, iz Velike Plane, iz Požarevca, iz Beograda, sa Uba, Republika Srpska. Mislim da ovaj turnir će da bude, pa ekipa Konjanik je tu kao i uvek s nama. Mislim da će polufinale, te četiri ekipe koje budu bile tu u polufinalu, da bude sve ono što vredi u Srbiji, će biti u tom polufinalu. Svakog dana program turnira počinje u 18 časova, a oko igrališta su na raspolaganju mnogi prateći sadržaji. Turnir se održava pod pokroviteljstvom opštine Petrovac na Mlavi u organizaciji kluba malog fudbala Eurolider i Sportskog saveza opštine. Suorganizatori turnira su Srednja škola Mladost, Sportski centar Dragutin Tomašević, Opštinski fudbalski savez, Kulturno-prosvetni centar i Direkcija za omladinu i sport.